Kažu, šta se dešava dalje? Sa čim se musliman smije zakljeti? Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem direktno nas uči u hadisima. Kaže Allahov poslanik: "Ko od vas hoće da se zakune, neka se zakune Allahom ili neka čuti. Nema druge zakletve." E ovdje mi, nažalost, možemo da napravimo mnogo veli grije. I to grije koji spada u kategoriji maloga širka. Da se čovjek kune djecom, da se čovjek kune častimi, da se čovjek kune nekim drugim stvarima, majke mi, ne znam ti ovo i tako dalje, to su stvari koje vode u mali širk. Pazite, veliki širk je džehennem 100%, nema sumnje, ako se insan pokaje. Oko malog širka se islamski učenjaci razlaze, da li je i tu večni džehennem ako čovjek ne pokaje ili nije? Opasna stvar, nema igre. Ne igraj se sa, ni sa velikim, ni sa malim širkom. To je kao mala i velika vatra, i mala vatra se potpali pa postane velika. Ne igraj se. Kaže, čovjek hoće da dokaže svoju zakljetvu, pa ne znam ti kune se na nešto drugo. Kažu islamski učenjaci, ako bi čovjek, ne do Allah dragi, htio sa tim drugim što se kune, da ukaže da je to nešto kod njega veće i bitnije nego Allah, gotovo je s njim. Gotovo je s njim. Ne smije da se poigrava kod sve zakljetve, nego ili se kuni Allahom, ili se ne kuni ničim, završeno. Ali kad se zakuneš Allahom, onda vodi računa. Onda povedi računa, zakljuj se za nešto što je mnogo opasno.